29. put Radio Televizije Republike Srpske organizuje Međunarodni Đurđevdanski festival dječje pjesme, koji će se održati sutra u 17 časova u direktnom prenosu na našem programu. Na konferenciji za novinare predstavljen je ovogodišnji program. Učesnici su spremni, tehničke pripreme se privode kraju, a radosti i pjesme ne nedostaje ni ove godine na najvećem regionalnom festivalu za najbolju dječju kompoziciju. Tradicija Đurđevdanskog festivala ima ne samo muzički karakter, već i obrazovni. Mislim da smo, pa ako ne jedini javni servis u regionu koji nešto ovako radi, a onda sigurno javni servis koji ima najozbiljniji projekat ove vrste. I u narednom periodu, pogotovo sledeće godine kad nam je jubilej 30 godina, mi ćemo pokušati da ovaj projekat dalje razvijemo, da napravimo saradnju i sa drugim javnim servisima kako bi ta djeca dobila svoj prostor. Ove godine prvi put samo djevojčice pjevaju, njih 21 iz Letonije, Rusije, Bugarske, Slovenije, Hrvatske, Crne Gore, Srbije i naravno Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Izvešće 18 kompozicija, a najbolje će proglasiti stručni žiri koji čine kompozitori i muzički radnici. Kad pogledamo samo scenu u našem studiju, a prije toga i scenu u dvorani Borik, možemo vidjeti zapravo da je to event na svjetskom nivou sa LED displejima, sa plesačima, sa koreografijama, sa publikom, sa žirijem koji to sve ocjenjuje i moramo naglasiti da to sve ide uživo, tako da ne smije biti greške. Radosni zbog druženja sa vršnjacima, Đurđevdanske zvjezdice čekaju svoje nastupe sutra od 17 časova u direktnom prenosu iz Studija 1 Radiotelevizije Republike Srpske na zemaljskim i kablovskim kanalima, ali i u live streamu na internet stranici www.rtrs.tv kao i zvaničnom YouTube kanalu televizije.